natjecanje na rang listi određenih studijskih programa. Čim je neka razina niža, što se tiče vojnog pomorstva, samo ću jednom ponoviti. Do prvi drugoga prijavljuju se razine ispita državne mature. Moj je savjet, prije svega maturantima, jer oni su tu najvažniji, i u natječaju dakle, propisan. Dakle, ništa nije nepoznato. Da, to što je zakon o službi, stegovnu odgovornost i sve ostalo što time proizlaze, znači ne možete se ponašati kao neke civili, znači ne postoje neka ograničenja kako... Vi se zapravo potpisujete ugovor s Markom o pristupanju, vi se tamo ugovorom obvezujete da ćete akademski uspjeh... Najvažnije slijede aktivnosti, da ne bi nešto zaboravili, dakle ovo je najvažniji dio koji su nam koraci, ako razmišljamo o vojnim studijama, ako se za njih odlučimo ili o njima razmišljamo tako da... Zato što su biti zato što su biti